Srpska nastavlja proceduru koji vodi ka stupanju na snagu zakona o neobjavljivanju odluka visokog predstavnika i neprovođenju odluka Ustavnog suda BiH. U pripremi je zakon koji predviđa krivičnu odgovornost za one koji ne poštuju zakone Narodne skupštine. Zakoni su u pravnoj proceduri. Normativno ih uređuje Narodna skupština. Tokom sljedeće sedmice mogli bi se naći na stolu predsjednika Republike. Kada predsjednik potpiše ukaz, bit će objavljeni u Službenom glasniku i pravno obavezujući. Dva zakona pratit će i novi, koji će kažnjavati one koji ih ne poštuju. Čim dobijem ja dopis iz Narodne skupštine i moj pravni tim procjeni da je sve procedura ispoštovana, ja ću to uputiti na oglašavanje, a kad se to oglasi, onda ćemo na sljedećoj sjednici skupštine donijeti zakone koji idu zatim da kažu da ko ne bude poštovao da će biti zapriječena kazna zatvora. Najavu da će sudovi koji budu primjenjivali odluke Ustavnog suda BiH biti ukinuti, na nož je dočekao predsjednik VSTS-a Halila Gumdžija. Tvrdi da to narušava princip podjele vlasti. Da se taj princip poštuje, VSTS ne bi ni postojao jer nije predviđen Ustavom BiH, odgovara Dodik. Taj Lagundžija je potpuno ilegalna. Ilegalna institucija koju on predstavlja i navodno pokušava da govori o tome. Ako je princip podjele vlasti, onda on nema šta da se miješa u zakonodavnu vlast, a pogotovo ne u izvršnu vlast. Iz OHR-a pritisci na Službeni glasnik. Traže da se ogluše odluku Narodne skupštine i objavljuju njihove akte. Predsjednik parlamenta Nenad Stevandić uvjerava, svi građani imaće zaštitu institucija. Po svim pitanjima Narodna skupština Republike Srpske štiti sve građane Republike Srpske, bez obzira da li su građani sa izraženim mišljenjem ili su funkcioneri zaposleni, i oni će svi da postupaju po zakonima koje usvojila i vertikala Narodna skupština Republike Srpske, a ne po želji bilo koga iz OHR-a ili strane ambasade. Pritisci su pokušaj potvrde nelegitimnog Šmitovog mandata, smatra premijer Radovan Višković. Bavljenje tim pitanjem gubitak je vremena. Srpska kaže treba da brine o svom razvoju. Republika Srpska treba da gleda sebe, svoj put i svoj razvoj, a Kristijan Šmit, ja mu želim dobro zdravlje, želim mu svu sreću, ali on nema veze sa Republikom Srpskom. Izuzev namjere da Srpsku uništi, upozorava Dragan Kalinić, bivši predsjednik Narodne skupštine. Kaže da je dokaz za to i nelegalna Šmitova odluka kojom štiti izbacivanje srpskog glasa iz Ustavnog suda BiH. To je gotovo nemoguće i nespojivo sa samom suštinom ove, da tako kažem, novokomponovane Dejtonske Bosne i Hercegovine. Ona je poput jednog tronošca koja se oslanja na, znači, tri noge, od kojih ako jednu izmaknete, taj tronožac pada. Yes. To može biti sasvim izvjesna perspektiva Bosne i Hercegovine ukoliko se nastavi dalje ponižavati i naglasavati srpska strana u samoj Bosni i Hercegovini. Naše rukovodstvo je opredeljeno za mir, opredeljeno za političko rješavanje ovih problema. Sukob nikom nije potreban i mi u tom pravcu i radimo i djelujemo. Političko Sarajevo, s druge strane, nedvosmisleno podržava zapadnu politiku centralizacije BiH i stoji na njenom evropskom putu, odbijajući dogovor o reformi Ustavnog suda BiH. Stava je ministar Zlatan Klokić. Dobijamo signal od strane delegacije Evropske unije da kako je neophodna reforma Ustavnog suda, ali kako je to potrebno rješavati u okviru domaćih političkih faktora u parlamentu BiH. Upravo to i jeste zaključak Narodne skupštine, da upravo u tom pravcu se i ide. Ali mi ne želimo da rješavamo samo ovaj jedan od 14 ključnih prioriteta, nego želimo sve u paketu da dogovorimo. Kolonijalni status BiH nije održiv, jasan je predsjednik Dodik. Srpska i njeni građani ističe neće biti žrtva politike svjetskih moćnika i sarajevskih unitarista.